Avion u kojem se nalazi ruski predsjednik Vladimir Putin bio je u pratnji lovaca Su-35S vazdušno-kosmičkih snaga Rusije sve do sletanja u Abu Dhabi, rekao je danas portparol Kremlja Dmitri Peskov. Lovci su nosili standardno naoružanje različitih klasa. Avioni Su-35S poleteli su sa operativnog aerodroma u Rusiji u teškim vremenskim uslovima sa jakom kišom i udarima vetra. Lovcima su upravljali piloti prve klase, rekao je Peskov. Peskov je rekao da su za vazdušnu podršku predsjedničkom avionu dobijene specijalne dozvole za let od država preko čijih teritorija je Putinov avion naleteo i zahvalio se tim državama na saradnji, prenose RIA Novosti.